Centar Koraci nade ove godine proslava 30 godina svog postojanja i rada i evo danas imamo jednu posebnu čast i zadovoljstvo da budemo gosti na prijemu kod našeg tuzlanskog muftije Vahida Efendija Fazlovića i to nam je jedna od lijepih prilika i jedno prilično velika čast zato što evo za svojih 30 godina naš kolektiv će imati priliku da razgovara sa našim tuzlanskim muftijom i na taj način i dobije jednu vrstu podrške, ne samo moralne i duhovne, nego podrške u smislu da sve ono što mi već evo 30 godina radimo je prepoznato u našoj zajednici i na taj način i podržano. Centar Koraci nade je znači organizacija, dnevni centar koji pruža podršku za djecu i mladi sa invaliditetom sa cijelog Tuzlanskog kantona. To je godišnje od 100 do 60 do 180 korisnika različitih vrsta i stepena invaliditeta i za svoj rad nastoji da obezbedi finansijska sredstva putem različitih donacija i projekata. To je svake godine sve teže i teže, tako da nam je veoma bitno da naša lokalna zajednica i svi njeni akteri prepoznaju naš rad, da podrže naš rad i da nam pomognu da u budućnosti pronađemo sistematska rješenja za adekvatno kontinuirano finansiranje našeg centra. Islamska zajednica i muftijstvo tuzlansko u svakom smislu podržavaju rad našeg centra i nije ovo jedini način, nego je već duži niz godina ta podrška bila u različitim vrstama aktivnosti, od te neke duhovne potpore našim korisnicima, njihovim roditeljima, kroz različita obilježavanja vjerskih praznika, naši korisnici, naša djeca, naši roditelji, mi osoblje uvijek smo osjećali i osjećamo tu vrstu podrške i osnaživanja i onoga svega što radimo, da smo na pravom putu i da naš rad je potreban i značajan našoj zajednici.